أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada Allahu, gospodaru nebesa i zemlje, koji nas je počastio sa darom upute, jer nakon blagodati dara stvaranja nema veće počasti koju čovjek može da dobije od blagodati upute. Salavat i selam našem poslaniku, miljeniku Muhammedu, njegovoj časnoj porodici, ashabima, našim šehidima i svim onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Draga braćo i poštovane sestre, dragi prijatelji našeg tabačkog mešćida, mi evo nastavljamo da održavamo kontinuitet ove naše halke hadisa. Hiljadu puta sam kazao, sa jednim ciljem, sa jednim nijetom, a to je da ustrajemo na dobro, jer je Allahu Đelešanuhu najdraže dobro na kojem se ustraje, pa makar to dobro bilo malo. Zato što dobro na kojem čovjek ustraje, pa makar to nešto malehno bilo, ukazuje da je to nešto što taj čovjek sa sobom nosi pred Allaha na budući svijet. I zato Allah uzvišen u Kur'anu kad govori o dobrim djelima, kaže men dža'e bil haseneti, ko Allahu dođe sa dobrim djelom. Ne ko uradi, nego ko dođe Allahu sa dobrim djelom. Što znači da se to djelo treba učiniti, da treba utjecati na naš karakter, da ga treba očuvati, da treba postati naš način života. I to je ono što nam je glavni cilj, intencija, da ustrajemo na dobru, učeći o životu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je naš uzor, koji je naš miljenik, koji je primjer kako bismo trebali da uredimo svoje živote. Nedavno sam jedno istraživanje čitao i radi se o uzorima djeci u osnovnoj i srednjoj školi. Interesantno je da imamo jednu, možemo slobodno kazati, krizu autoriteta i krizu po pitanju uzora. Kad su djeca bila dovedena do pitanja ko su vaši uzori, skoro polovina je kazala, kad mora da odgovori, kazala to su roditelji, zato što sa njima živi. A onda su nakon toga velika većina također kazala da nemaju uopšte uzora, dakle, da ne znaju koji im je uzor. A onda nakon toga su mnogi kazali da su im uzorevi celebriti, javne ličnosti, neki glumci, pjevači, sportisti i tako dalje. Svi oni koji su prisutni na društvenim mrežama, uglavnom iz ovog nekog celebriti svijeta. Ono što je zanimljivo je da nemamo trend da naši omladinci kažu da je njihov uzor Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. To je na nivou incidenta, znate. Poneko to kaže. Naravno da u svakodnevnici čovjek treba da ima uzora u nekom liku, u nekom čovjeku, muškarcu ili ženi kojeg zna, kojeg poznaje. Ali u dubini svoga srca, u dubini svoga bića, kao ideal, kao načelo, kao postulat, mora tvoj i moj uzor da bude Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, to je odgovor na pitanje. Ko je moj uzor? Uzor je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. A onda nakon toga možemo da tu gradaciju pravimo i da kažemo pa njega tražim, prepoznajem kroz svoga oca, kroz ponašanje svoje majke, kroz ponašanje svoga učitelja i tako dalje. A hoću da kažem da to moramo, taj narativ, da vratimo u naše društvo. Da se ne stidimo toga i da znamo za to. Zašto? Zato što je to ono što je temelj našeg identiteta. La ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. I znate da smo ranije govorili, reći da si vjernik, la ilaha illallah, lahko je i verbalno i formalno. Neki kažu učenjaci da je la ilaha illallah se sastoji od ovih harfova, od ovih slova koji se izgovaraju samo sa usnama. I da nije potreban veliki napor da se kaže la ilaha illallah kako bi Allah Đelešanuhu olakšao nekome koji je u samrtnim mukama da kaže ili izgovori kelime šehadeta. Ali Muhammedur Rasulullah je puno teže i kompleksnije za izgovoriti. Pa učenjaci kažu, reći da si vjernik je lahko, ali svjedočiti to svojim životom je teško i zato je prvi dio šehadeta lagan za izgovoriti, ali Muhammedur Rasulullah je puno kompleksniji za izgovoriti, odnosno za posvjedočiti u svoje svakodnevnice. I zato, braćo i sestre, mladići, djevojke, mi iznova moramo da se vraćamo na to, da se bez imalo ustručavanja podsjetimo i da kažemo sami sebi, naš uzor je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Po uzor na poslanike, naši su preci davali imena svojoj djeci.
Danas imamo i tu jedan trend, primijetili ste vjerovatno. Dakle, često nama postavljaju pitanje, može li ovo ime, može li ono ime. Dakle, izvedenca iz ovoga jezika, iz ovoga prijedloga, padeža, glagola, raznorazni nekih kombinacija se napravi i to je jedan trend, dakle, koji ukazuje na neki možda nedostatak u jednoj formi identiteta koji je vezan i za našu tradiciju. Tako da, bitno je, braćo i sestre, da se uvijek vraćamo, podsjećamo na to da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem naš uzor, da je naš poslanik i da te vrijednosti želimo da živimo. Posebno u vremenu kad nam se puno nameće nekih drugih kvazi vrijednosti, znate. Ne mogu da ne spomenem, evo, uskoro, ja mislim, dolazi jedno okupljanje u našem gradu. Pogledajte, braćo i sestre, šta to Kur'an opisuje stalno. Dakle, griješnik će činiti grijeh. U redu, to je priroda čovjeka. Dakle, što filozofi kažu, grijeh je čovjeku imanentan. Dakle, znate, grijeh je nešto što čovjek kada radi, priroda čovjeka je da će učiniti grijeh. Allah ga je stvorio slabašnim da će grijeh učiniti. Problem nastaje kad neko postaje ponosan na svoju slabost. Kad postane ponosan na svoj grijeh. Ali tu nije granica, znate. I prokleti šeitan i ego ljudima, nefs koji nekog vodi prema propasti, čovjeka želi da u potpunosti udalje od Božje blizine i Allahove milosti. I onda mu i šeitan dođe i njegov nefs mu kaže, hajde uradio si grijeh. To je jedna dimenzija. Ali hajde sada ponosi se sa tim. Pa hajde drugoga nekoga nagovori na taj grijeh. I hajde predstavljaj da to u stvari nije grijeh, da je to ispravan, najljepši način života. I vi znate i sami, evo, pasite, i čine ljudi grijeh, ok. Ali obrneš stvari i kažeš, ne, to je porodično okupljanje, znate. Čak filozofi kažu, nevezano za vjeru, nevezano za islamski pogled na ta pitanja. Kaže, recimo, Kant, jedan filozof, kaže, moralno je ono što kad bi svi ljudi činili, rezultat toga bi bio dobar. To je moralno. A nemoralno je ono što kad bi svi ljudi činili, rezultat toga bi bio loš. Naprimjer, kad bi svi ljudi kupili smeće sa puta, naš bi grad bio čišći. I samim tim je to moralan čin. Kad bi svi bacali smeće, naš bi grad bio prljav i prljaviji. I samim tim je to nemoralan čin. Kada bi svi ljudi išli ka osobama koje su istog spola, šta bi bio rezultat toga? A nestalo bi čovječanstva. Pa naravno je to nemoralno. Kada bi se udaljilo od porodice mi svi, naravno da više ne bi bilo čovječanstva koje bi moglo da produžava ljudsku vrstu. I šta vam sad ovdje govorim? Pazite, jedna je stvar kad čovjek čini grijeh, to je jedna dimenzija. Svi mi imamo svoje slabosti. Imamo svoje slabosti. Ali je potpuno druga dimenzija. Kada ti izađeš, ponosiš se svojim grijehom. Zamislite sad da dođu, stavite istu ravan. Znate, nekad neko kaže, dobro, vi se protivite protiv toga, ali nikad ne govorite o korupciji ništa. Ili ne osuđujete mito u našem društvu, što je prisutno. Ne osuđujete nepotizam i tako dalje. Ali gledajte, osuđujemo i korupciju, i mito, i nepotizam. 1000 puta smo kazali da su to grijesi, znamo da su to grijesi. Ali nikad nećete vidjeti da neko čini takav grijeh. Nikad nećete vidjeti studenta koji prepisuje da se on hvali sa tim. Nego on prepiše, smatra da se snašao, ne hvali se sa tim. Između njega je Allaha, to je grijeh. Ali se ne hvali sa tim, ne hoda po čarši i govori, ja imam lažnu diplomu. Nećete vidjeti čovjeka koji je na tenderu zakinuo nekoga i hak neći uzeo da se hvali sa tim. Nego gleda da što manje ljudi zna kako je on procedure neke završio. I to je problem kojeg mi imamo sa pojavom u našem društvu. Ne možemo grijeh, braćo i sestre. Ljudi čine grijehe raznorazni. Mi ih činimo. Ja, svi imamo grijehe. Ali ne može grijeh, braćo i sestre, da se omalovažava. Ne može da se ni podaštava. Zašto? Šta je princip? Jer je velik Allah koji je taj grijeh zabranio. Kaže neko, pa šta fali? To je samo malo nešto. To je sitnica neka. Ali velik gospodar prema kojem taj grijeh činiš. I zato nikad, kažu učenjaci, nemojte gledati kako je mal grijeh kojeg činiš. Nego gledajte koliko je velik gospodar koji te gleda dok taj grijeh činiš. I zato, braćo i sestre, ovo samo govorim općenito. Bez imalo želje da ikog osudimo, mi trebamo pomoći ljudima. Pomoći ljudima. Jutro sam gledao emisiju, to su predstavnici te populacije, to su čestita ona bošnjačka tradicionalna prezimena, znate. Nekad je neko otrgnuo tu djecu iz našeg mekteba, iz naših škola, sa naših halki i kazao im je da postoji drugi način života koji je ispravan, koji je moralan, koji znači porodica. Allah sami sebe obmanjuje.
Mi trebamo pomoć tim ljudima, mi nemamo potrebu da osuđujemo. A zašto ovo govorim, braćo i sestre? Da mi znamo u ambijentu gdje se nešto što mi znamo da nema veze ni sa razumom, ni sa moralom, nevezano za vjerski pogled na to, opravdava, mi se nekad stidimo onoga što je najljepši stil života, a to je stil života Muhameda sallallahu alaihi wa sallam. E to se mora, braćo i sestre, promijeniti. Nevjerovatno je da neko dostojanstveno o grijehu priča, o haramu priča, o nemoralu da priča, o nečemu što se kosi sa zdravim razumom, dostojanstveno priča o tome. A da mene bude stid mojih 5 dnevnih namaza, da me bude stid šamije moje nani, da me bude stid moga babe koji ustaje ide u džamiju, da me bude stid mojih očeva, djedova koji su za ovu domovinu davali dijelove svoga tijela, mnogi su i živote dali. E to je, braćo i sestre, kada se izgube neki uzori u životu. I zato nikad ne zaboravite. Uzor je Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Identitet i vrijednosti se moraju čuvati po svaku cijenu. I zato kaže Abdullah ibn Mubarek, jedno lijepo izreći, kaže, svako će se kajati kad ode s ovoga svijeta, i kafir i vjernik. Kafir, nevjernik će se kajati zato što nije, kad vidi posljedice svojih dijela, kad vidi da zapravo da je živio život daleko od Allaha dželešanu. Ko što Allah u Kur'anu kaže: "Zerhum ya'kulu wa yatamattu wa yulhihim al-amal fa sawfa ya'lamun." Kaže, pusti, neka se naslađuju, neka i nada njihova obuzmi, ali će saznat jednog dana šta ih očekuje. Nevjernik će se kajati kad vidi realnost, zapravo da postoji budući svijet, da ovaj život bio veliko iskušenje sa smislom. A vjernik će se, kaže, kajati za 3 stvari. Prva stvar, zato što nije bio dovoljno u hizmetu svojoj vjeri. Druga stvar, zato što nije imao dovoljno hurmeta i poštovanja prema Božjim propisima. I treća stvar, zato što nije bio dovoljno zahvalan na ni'metu, na blagodatima. Hizmet, služiti svojoj vjeri. Hurmet, poštovati propise. I ni'met, blagodati. Da budemo zahvalni, braćo i sestre. Vjernik će se, iako je vjernik, iako je činio dobra, uvijek će kazati, zašto nisam više izmetio svome džematu? Zašto se nisam svom imamu stavio na raspolaganje? Zašto nisam, kad mi je teško bilo, došao možda na neko predavanje? Bez ikakve želje i potrebe za dunjaličkom satisfakcijom. Zašto nisam više hajra nekog uradio? Poštovanje propisa, pa mogao sam možda više dobra da uradim. Mogao sam neko drugo djelo da uradim. Trebao sam da naučim da učim Kur'an. Pa mogao sam makar zadnjih 15 sura da znam na pamet, ako mi je teško da pamtim. Ali trud makar da pokažem. Svi ćemo se kajati za neko dobro djelo koje nas imamo išlo. I nijamet blagodati. Zašto nisam bio zahvalan gospodar? Zašto sam se žalio na Allaha u tom iskušenju? Kažu učenjaci, kada čovjek dođe na sudnji dan i kada vidi zbog čega mu Allah određene iskušenja davao, istopit će se od zahvalnosti Allahu zato što mu je ta iskušenja davao. I mi često dok prolazimo, znate, kroz teškoću, mi zaboravimo ove zakone Božije i žalimo se nekad možda na Allaha, gospodara nebesa i zemlji. A vjernik je svjestan. Kažu učenjaci, kada bi čovjek mogao da vidi kako Allah upravlja sa njegovim životom, puklo bi mu srce od sreće i zahvalnosti Allahu kako upravlja Allah našim životima. I možda nikad na dunjalku nećeš spoznati zašto si nešto izgubio ili izgubila. Zašto si nešto uspio, zašto nešto nisi uspio ili uspjela. Zašto nisi došao ili došla do nečega što si htio. Nikad na dunjalku nećeš saznati. Ali će se srce istopiti od zahvalnosti kad dođeš pred Allaha na sudnji dan, pa ti Allah to pokaže. I zato, braćo i sestre, čuvajmo ove vrijednosti. Izazovna su vremena. Ne zaboravimo ko nam je uzor. Ne zaboravi da nam je najvažnija stvar koju imamo na ovom dunjalku, naša vjera u Allaha dželešanu, naša veza sa Allahom uzvišenim, naš sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem, slijeđenje Allahovog miljenika. Dakle, to su najvrednije stvari koje čovjek može da ima. Dunjaluk da imaš, da odeš sa dunjalka, bez ovoga odlaziš ko siroma. A insan koji možda ima i dunjaločki iskušenja, zna za Allaha, on je na ovom svijetu, ako Bog da, ponio ono što je najvrednije. To je ono što Allah u Kur'anu kaže za neraskidivu vezu, lem fisa meleha. Dakle, to je ona čvrsta veza koja se prekinuti ne može. E mi molimo Allaha da naša veza sa Allahom uzvišenim bude takva, sa sunnetom poslanika alejhi selam, da bude takva da je ništa ne može prekinuti. Nikakvi mediji, nikakvi lobiji, nikakvi faktori koji žele da nas udalje od onoga što nas vodi ka Allahu, da nas približe prema onome što je šeitanu drago. Molim Allaha da nas na tom put pomogne, da nas učvrsti. Amin, rabbel alamin. Da proučimo dovu i Fatihu pred duši imama Buharija u hadijsku zbirku čitam Ridan Lillahi Ta'ala Al-Fatiha.
došli smo do 937. hadisa, poglavlje bab, es-salah, ba'd al-džumu'ati wa qablaha. Dakle, poglavlje koje govori o tome namaz prije džume i namaz nakon džume, nakon farza džumanskog. Klanjanje prije i poslije džuma namaza. 937. hadis glasi: Hadethena Abdullah ibn Yusuf kala hberena Malika Nafi'an Abdullah ibn Umara enne Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam kane yusalli. Pričao nam je Abdullah ibn Yusuf, kazao da ga obavijestio Malik prenoseći od Nafija, a on od Abdullah ibn Umara, da bi Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam klanjao određeni namaz. Pa kaže sada: kana yusalli qabla dhuhri rak'ataini wa ba'daha rak'ataini wa ba'da al-maghribi rak'ataini fi baytihi wa ba'da al-isha'i rak'ataini wa kana la yusalli ba'da al-jumu'ati hatta yansarifa fa yusalli rak'ataini. Pošto je povezan hadis, odmah čita da pročitamo. Dakle, prenosi se od ashaba Abdullah ibn Umara da je kazao da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao dva rekata prije podne namaza. Pa onda kaže klanjao dva rekata nakon toga. Pa je nakon akšama klanjao dva rekata u svojoj kući i nakon jacije klanjao dva rekata, a nije, kaže, klanjao poslije džume namaza ništa dok se ne bi vratio kući, pa bi opet klanjao dva rekata. Ovo je samo jedan od hadisa na ovu temu gdje se govori o sunnetima, takozvanim sunnetima revatibima, dakle potvrđeni, pritvrđeni sunnet muekede, potvrđeni sunnetima koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao. Hoću samo ovdje da pojasnim samo nekoliko stvari. Poslanik alejhi ve sellem u ovom hadisu spominje klanjao dva rekata prije podne, dva poslije podne. U stvari ukazuje na četiri pritvrđena sunneta kod podne namaza. Spominje se u drugim predajama da je poslanik alejhi ve sellem znao klanjati četiri prije podnevskog farza, koji je svakako četiri rekata, i dva nakon podnevskog farza. Ali su četiri sunneta, znate? Ona dva mi kažemo sunneti. Tako da četiri su sunneta, ono što nazivamo sunnetima. A inače, interesantno, recimo, jedna od stvari, to je Allahova milost, gdje se ummet nije podijelio, i to na hađu, recimo, vidite, kad odete na umru, kad vidite, gdje god odete na svijetu da klanjate, ummet se nije podijelio, pasite, Allahova milost. Svi muslimani svijeta se slažu, učenja se svi slažu, da je sabahski farz dva rekata, da je podnevski farz četiri rekata, da je kindijski farz četiri rekata, da je akšamski farz tri rekate, da je jacijski farz četiri rekate. Sad postoje detalje, nijanse oko sunneta, oko vitr namaza, kako se klanjaju džuma i namazi nakon džume, ali farz koji je temelj, koji je osnova, svi muslimani svijeta ga klanjaju tako. I to je Allaha milost da bi nas gospodar svih svjetova i naučio, podučio da ono što je temelj, što je osnova, se ne mijenja. Sve nakon toga, tako zvani zijade, ono što je dodatno, postoji jedna širina koju je Allah dao iz svoje mudrosti, iz svoje plementosti prema robovima svojim. Ali ovdje, u ovom hadisu konkretno, četiri se vežu rekate za podne namaz. Nekad je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem klanjao sva četiri prije podne, nekad je klanjao dva prije, dva poslije. Dakle, to je taj razlog zašto postoje mezhebi, zašto postoji dva mišljenja, više mišljenja. Zato što nije naša vjera statična, znate. Propisi nisu statični. Oni dobivaju svoju formu shodno nekim okolnostima, shodno nekim drugim nekim obilježima koja mogu u tom trenutku da budu. Poslanik alejhi selam je davao tu širinu. Znam da je Allah poslanik alejhi selam nekada postupao na ovaj način, nekada na onaj način, klanjao na više načina. Sunnet je drugačije nekad organizirao, iako postoji ono što je nit koja se ne mijenja. To recimo da je za podnije četiri rekata vezana. Za akšam u ovom se hadisu spominju dva rekata nakon farza. Spominje se da je klanjao u svojoj kući, ali vi znate da je poslanikova alejhi selam kuća u stvari bila uz džamiju. On je na taj način učio svoje ashabe u stvari da oživljavaju svoje kuće sa namazom. Lijepo je, pohvalno je. Čak neki kažu da je blizu i vađiva obaveze da čovjek klanja namaz u svome džematu. Ali je također važno da se ne zanemare kuće i da se u kućama makar sunneti klanjaju. Poslanik alejhi selam je često, dakle, sunnete klanjao u svojoj kući, odnosno u svojoj sobi koja je odmah bila do njegovog mihraba, njegove džamije. Nakon jacije dva rekata, a onda kaže nakon džume ne bi klanjao ništa dok ne bi otišao u svoju sobu pa bi klanjao dva rekata. E sad ovdje nekoliko stvari koje hoću da kažem, braću i sestre, da imamo na umu s ove fikske strane. Ima jedan poznat hadis. Iako je više predaja, spominje se da postoji sunneta u toku dana 10 u jednoj predaji, 10. To je ovdje pobrojano. Dakle, sabahska dva sunneta, podnevska su 4, akšamska 2 i jacijska 2, to je 10.
Imate tu, jedna predaja se navodi tako, ali najpoznatija predaja vezana za sunnet u toku dana, predaja koju bilježi više muhadisa, između ostalog ima Muslim. To je vjerodostojna predaja gdje kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Men salla fil yawmi wal lejlati ifnetej ašrate rak'aten tatawwan bena Allahu lehu bejten fil dženneti." Ko bude klanio 12 rekata u toku dana dobrovoljnog namaza, Allah će mu sagraditi kuću u džennetu. Ovaj se hadis prenosi od Ummu Habibe, jedne od majke vjernika poslanikove sallallahu alejhi ve sellem, Hanume, koji je kasnije oženio. I kaže ona, kad sam čula to poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je kazao, više mi nikad nije prošao dana da nisam u toku dana klanjala 12 rekata te nafile. A koja je to nafila? 2 rekata prije sabahskog farza, 4 prije podne i 2 poslije podne. Dakle, 6, 8, poslije akšama 2 rekata i poslije jacije 2 rekata. To je 12 sunneta koji su pritvrđeni. Imate još jednu predaju, 18 sunneta, tu je kada se računa još, kada bi se računali još na onih 10 rekata, kada bi se računalo još 4 sunneta kod ikindije koji su nepritvrđeni i 4 sunneta kod jacije. Možete li pratiti? Je li jasno sve? Važno je da zapamtim ovaj hadis poslanika alejhi salatu vesselam, da nam bude motivacija. Jer se spominje još sad u drugim predajama da su neki od tabiina čuli Ummu Habibu kako prenosi ovaj hadis kod imama Muslima zabilježen. I kazala, kako je ona rekla, nikad nakon toga više nije mi prošao dan a da nisam klanjala svih 12 rekata. Onda su tabiini kazali, nakon što sam čuo Ummu Habibu da je ovo kazala, više nikada mi nije prošao dan a da nisam klanjao tih 12 rekata sunneta. I zato, braćo i sestre, mladići i djevojke, ovaj hadis ovdje kojeg smo citirali, dakle, treba da nas podsjeti na to i da podigne u nama tu ambiciju da idemo putem poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nije obavezno, znate, nije obavezno. Ali vi znate da kad neko nekog voli, on tu ljubav ne pokazuje svojim riječima, nego pokazuje svojim djelima. Znate, može prijatelj prijatelju ili muž ženi ili žena mužu da govori 1000 puta da vole jedno drugo. Ali ako to ne pokazuju svojim djelima, ako ne pokazuju to kroz svoje poštovanje, ako to ne pokazuju kroz izraz nekoga služenja, nekog dobročinstva, onda to samo postaje u jednom trenutku možda i lažna tvrdnja. Šta je nama ovdje važno? Da mi shvatimo da ćemo mi svoju vjeru, ono što sam na početku govorio, i svoj identitet čuvati tako što budemo čuvali svoju vezu sa Allahom Dželešanom. Što budemo više čuvali vezu sa poslanikom alejhi selam sunnetom, lakše ćemo iznijeti iskušenja koja se pred nas donose. Allah zna kakvi nas bremenita i teška vremena čekaju. Jer to što smo mi vjernici muslimani, što Allahu padamo na seždu, što idemo u džamije, što naše majke se čestito nose, što naša djeca uče u mektebu vrijednosti i dobročinstva, što imamo svoje formalno obilježje svoje vjere, to je najveći trn u oku onima koji ne žele nas na ovim prostorima. Kao što Allah kaže u Kur'anu: "Wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-azizil hamid." Kaže, svetili su im se samo zato što vjeruju jednoga koji je silni, koji je moćni. I ako mi to znamo, šta je jedini odgovor, koji je jedini put? Pa da jačamo vezu sa onim koji nam jedini može pomoći. In yansurkumullahu fala ghaliba lakum. Ako vas Allah pomogne, ne može vas niko pobijediti. I znamte, sad imate jednog bosanskog muslimana, bošnjaka, koji svjestan manje ili više da je glavni razlog, glavni problem kojeg vide u njemu njegovi dušmani, njegova vjera, identitet kojeg on ima. I onda on traži utočište, spas u nečemu drugom, a ne u onome koji mu je tu vjeru dao, koga je počastio sa tom vjerom, to je Allah Dželešanu. Znate kako je to, kakva je to nesvijest, kako je to nerazmišljanje o momentu u kojem se nalazi čovjek, o ambijentu u kojem živi. Al hvala Allahu, Bošnjaci, naš narod su jedan od čestitih muslimanskih naroda. Mi imamo puno nedostataka, znate. Evo, navest ću vam primjer samo jedan. Mi imamo puno i svojih nekih slabosti. Imamo puno nekada i neznanja, mi to ne negiramo, pasti. Ali evo, hajmo realno govoriti, braćo i sestre, mladići, djevojke. Čiji djed, čija nana su klanjali, a vi ste i sigurno imali u svojim porodicama, u svome komšiluku, znate li tako da nikad ove sunnete nisu puštali, je li tako? Možda nisu znali za hadis Ummu Habibi. Možda nisu znali da to vodi prema kući koju Allah gradi u džennetu, onome ko čuva 12 rekata. Ali su čuvali ti 12 rekata sunneta. Što bi rekao jedan insan, sjećam se jednom manjem BH gradu, na nekom druženju smo bili, sad i Kindija bila, znate, zamislite, subhanallah, Kindija bila i sada treba, hajmo klanjati Kindiju, i uglavnom
Allah da oprosti, uglavnom mi klanjamo ikindi od farza, znate, ako ne dođemo na vrijeme u džamiju, klanjamo od farza. Kad taj čovjek došao i kaže, pa zar nećemo, kaže sunnet klanja se. Ikindijski sunnet. Bošnjak vodi računa o ikindijskom sunnetu. Čak se navodi u nekim predajama, knjigama povijesti, historije Islama, da je sultan Mehmed Fatih Istanbul osvojio sa onim vojnicima, kaže, kojima nikad u životu nije prošao ikindijski sunnet. Zato što, kaže, njihova ljubav prema pejgamberu koji je obećao pobjedu i osvojenje Istanbula je veća nego kod drugih. E sad ja vam samo govorim, braću i sestre, ovo da imamo na umu, da budemo svjesni, dakle, da mi nismo dužni, nije čovjek dužan, neko se bori i farze samo da klanja. Ali kad čuvaš sunnete, kad to postane ti bitno, to je već znak da si podigao stepen svoje ljubavi prema poslaniku, alejhi selam. To je već znak da si podigao svoju ambiciju, svoju vjeru. I zato je to važno, braćo i sestre, zato je to izuzetno bitno. I to je ono što mi treba da imamo na umu. Dakle, to je ta dimenzija vjere koja nas podstiče na to da kad podižemo tu vezu sa Allahom i poslanikom, samo to nas dovodi do toga da naš odnos prema Allahu uzvišeno bude iskreniji. Jer nemojte nikada razdvojiti. Neko kaže, pa vidi, bilo je čak razmišljanje kod nekih ljudi, kaže ovi preteruju koliko spominju Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Znate, kao preteruje, kaže, vidi, previše govori o sunnetu ili previše govori o salavatima, ta efendija, strah me, kaže, da se tu zanemarite, gdje je Allah subhanahu u tome? Imali smo čak takvi teza među našim džematlijama. A zapamte, braćo i sestre, nemoguće da se poveća tvoja ljubav prema Allahu miljeniku, Muhammedu sallallahu alaihi ve sellem, a da se sa tim ne poveća tvoja ljubav prema Allahu dželešanu. To je neraskidivo, to je neodvojivo. U hadisu poslanik alaihi salatu wasalam kaže, tri stvari ko bude činio, osjet će slast imana. Pa prva stvar, ona nam je samo bitna, en yekun Allahu wa rasuluhu ehabbe ilaihi mimma siwahuma. Da mu Allah i poslanik budu draži od svega. Jer mi volimo Allahovog poslanika, Muhammed alaihi salama, zato što je Allahov poslanik. Razlog naše ljubavi prema njemu je zato što je Allahov poslanik. Mi Kur'an volimo jer je Allahova knjiga. Mi Meku volimo zato što je tu počela Allahova objava. Mi Medinu volimo zato što je tu kupan Allahov poslanik. Dakle, sva ljubav jednog vjernika u smislu radi biti, radi zata, je radi Allaha. Kad voliš radi Allaha, voliš. U osnovi. A iz toga se grana sve ono što je nakon toga važno. Kad voliš nekog čovjeka, nek bude radi Allaha tu. Jer je to Allahovo stvorenje. Jer pada Allahu na seždu. Jer zajedno sa njim idem tamo na mjesto koje Allahu drago. Jer sa njim se borim, sa njom se borim da ne činim ono što je Allahu mrsko. Ali veza uvijek ono što nas vodi prema Allahom zadovoljstvu. I zato, braćo i sestre, evo mladići, djevojke, ovdje sam htio samo kroz ovaj hadis koji nam je poznat da podsjetim, evo jedan motiv da nam bude, jedna ambicija, podizanje naših ambicija, da čuvamo sunnete poslanika, sallallahu alaihi sallam, koliko možemo. 12 rekata, ako bude klanjao u toku dana, u toku noći, ako Bog da, on će kod Allaha imati izgrađenu kuću u džennetu. I onaj ko je iskren, njegovo se srce probudi kad ovaj hadis čuje. Kaže Allah uzvišeni, وَذَكِرْ فَإِنَّ ذِكْرَ تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ. Opomeni. Vi ste možda čuli ovaj hadis prije 5 godina, prije 10 godina, pa ga zaboravili, pa nekad propustiš sunnete, pa nekad klanjaš, pa nekad prespavaš, pa se desi slabost, pa se čovjek bori sam sa sobom. I sad se sjetiš ovoga hadisa, podsjetite tvoj efendija, podsjetite imam na hudbi, čuješ ga na halki i oprobudi se tvoje srce, znate. I ti kažeš, ide mi ja od večeras da čuvam sunnete. Ovi 12 da čuvam. Ako si ti od onih koji dok ovo sluša, dok gleda, dok sad čuje ovo, koji je donio tu odluku, takvu odluku, raduju se jer to je znak imana u tvome srcu. Fa inne zikra tenfe'ul mu'minin. Vjernik opomena koristi. Munafik ovo sluša i svejednomu što to neko govori. Ali vjernik sluša i kaže, pa vidi, ja ne čuvam sunnete. A da mi je da budem u blizini poslanika, sallallahu alaihi sallam, na sudnjem danu. Pa idem ja da pojačam svoju vezu sa Allahom i poslanikom. Pa ću kroz to da čuvam, jer to je utvrda, znate, kad čuvate tvrđavu jednu, uvijek ima više zidova. Farzi su ono što je temelj, što je osnova. Ali kad padne jedna utvrda, kad padne druga utvrda, lako će da padne i ona posljednja koja je bedem, koja je osnova neka. I zato čuvamo sunnete, i zato čuvamo na file, i zato činimo dobra djela koja nismo dužni da činimo. Da ne bismo došli, ne daje Bože, u situaciju da ostavimo ono što smo dužni da činimo. I zato, braćo i sestre, evo završit ću sa ovim razmišljanjem, pošto nam je čitava hadis i tema vezana za podsjećanje, da ojačamo vezu sa poslanikom, sallallahu alaihi wasallam, ovim vremenima koja dolaze. I dolazi dan Zulhidžeta pred nas i dolaze dani hadža i kurbana, žrtve. Poslanik, sallallahu alaihi wasallam,
kazao, ko na mene donese jedan salavat, Allah će na njega 10 salavata. Ko na mene donese 10 salavata, Allah će na njega 100 salavata. Allahu salavat na nas je, kao što učenjaci najčešće kažu, je li juhriđeku mina zulumati len nur, da vas izvede iz tame na svjetlo. Iz tegobe u olakšanje, iz tmine u svjetlo, iz brige u radost. A danas ljudi najviše za čin žude to. Gledajte, braćo i sestre, mi imamo puno neznanaca koji su ušli danas u naše domove. Neznanaca, neznanci. Znate, prije je bila situacija, dijete neću na ulicu da pustim da ga sačuvam od nekih nepoznatih ljudi. A danas dijete sjedi pored roditelja u istoj sobi ili u svojoj sobi i možda hiljade neznanaca uzima njegovo srce. Je li to realnost? A kažu neki učenjaci da je jedan od najvećih neznanaca koji je ušao u naše domove danas strah za nafaku. Mi toga nekad nismo ni svjesni. Gledati. Onda je glad, roditelji se trude da više rade da bi donijeli nafaku u svoju kuću i kroz to, recimo, zanemare svoje dijete. Zanemare jedno drugo. Misle da će brak uspjeti onako zato što samo žive zajedno. Moraš se ulagati u to. Moraš da se boriš, muž mora se boriti za svoju suprugu kao što se mladić bori za djevojku koju želi da oženi. Ako želi da opstane brak, supruga mora da vodi računa o svome mužu kao što djevojka vodi računa za mladića čije srce želi da osvoji. Koliko god nama to čudno bilo. Jer to su ljudi. Ljudi stalno zahtijevaju da se u nešto ulažemo da bi nešto opstalo. Da bi dijete bilo vezano za nas, za naš odgoj, za ono što je bitno, moraš stalno da sa njim pričaš. I neznanaca je puno u našim domovima, znate. I nekad, braćo i sestre, poenta ovo što želim da kažem, nekad nismo svjesni. Mi gledamo, zašto udaram na zidove u svome životu? Pa radim to, pa činim to, pa idem na ovaj kurs, pa idem na ovo savjetovanje, pa pokušavam ovo, pa uradim ono, tako dalje. Znate, mi nekada tražimo odgovor zašto udaram na neki zid u svome životu. A možda smo dosta toga uradili. I ne znamo da prepoznamo tog neznanca. U jednom trenutku je to strah za nafakom, u drugom trenutku je to neki grijeh kojeg možda činimo. Neka slabost koju ima. A možda ne možemo prepoznati, znate, braćo i sestre. Čovjek bi nekada platio, može da plati, da mu se riješi neka porodična kriza. Da mu se riješi neki izlaz kojeg ima sa ljudima na poslu, kojeg ima sa kolegama, sa komšijama. Ima novac, ali ne može to novcem da riješi. A ne zna kako da riješi to. Braćo i sestre, roditelji, bračni drugovi, djeco, svi oni koji imaju takvu vrstu iskušenja u svome životu, koji na takav zid naiđu u svome životu. Allah najbolje zna, ali možda je najbolji savjet u tom trenutku tražiti da nas iz te tmine, iz te tami, da nas od tog zida udalje Allahova milost. A kako da dođemo do Allahove milosti? Tako što ćemo se vezati za najveću Allahovu milost poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Donesi 10 salavata, donesi 100 salavata, donesi 1000 salavata, osjeti slast u tome, osjeti iskrenost prema Allahu u tome. Moli Allaha salavatom da ti pomogne da izađeš iz tame u koju si upao, da izađeš iz iskušenja u koje se našao. Pa će Allah dželešanu nakon nekog vremena dati odgovor na to iskušenje koje se čovjek našao. Ja molim Allah da nas pomogne da se vežemo za Allahu miljenika, molim Allah da nas pomogne da ga istinski volimo i slijedimo. Da nas on uzvišeni pomogne da čuvamo njegove sunnete i da budemo od onih koji će on prepoznati na sudnjem danu, kao oni koji su ga istinski voljeli, slijedili. Allah počast nas na tom putu i bud zadovoljan sa nama. Amin. Rabbel alamin. Euzu billahi mine šeitanir racim. Bismillahirrahmanirrahim. Gospodar naš, počast nas, a nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar, najvećim imenom tvojim molimo, počast nas da budemo od onih koji čine djela koja će nas do dženeta dovesti. Allahu, nemoj da činimo djela koja nas mogu do džehennema odvesti. Molimo te, Allahu, najvećim imenom tvojim učini da dunjaluk ne bude naša najveća briga. Allahu, neka nam najveća briga bude to da li si ti zadovoljan sa nama. Molimo te, Gospodar, da odemo sa ovoga svijeta svjedočeći da nema Boga osim tebe. Allahu, podari nam snage da izađemo iz tame i krize u koju srce naše upadne. Molimo te, Gospodar, počast nas da spoznamo što je to što nas od tebe udaljava, pa da se mi od toga udaljimo. Allahu, čuvaj našu omladinu, čuvaj našu dječicu, čuvaj naše potomke, čuvaj naš narod, Gospodar naš. Gospodar, čuvaj da budemo od onih koji su svjesni svojih vrijednosti. Allahu, nemoj da zalutamo, da odemo sa pravoga puta. Pomozi nas, Gospodar, sačuvaj nas, Gospodar, u vremenima iskušenja i nesigurnosti. Molimo te, Gospodar, počasti nas blagodatima na ovom svijetu i počasti nas zadovoljstvom svojim na budućem svijetu. Allahu,
Zaštiti nas od svake duhovne bolesti, od mržnje, oholosti, svega onoga što nas od tebe udaljava. Onaj ko je bolestan, zdravlje mu podari. Onaj ko je nešto dužan, ti mu pomozi dug svoj da vrati. Onaj ko ima neki ispit, ovo svjetski, ono svjetski, pomozi mu ispit svoj da položi. Onaj ko traži bračnog druga, ti ga počasti sa hajli bračnim drugom. Oni koji imaju neke ispite, gospodar, studente naše, uputi i pomozi da budu od onih koji stišu korisno znanje. Allahu, čuvaj naš narod i našu domovinu. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Počasti nas, gospodar, da nas na sudnjem danu poslanik alejselam prepozna kao sledbenike svoje. Daj da se napijemo pića iz njegove ruke, pića nakon kojeg više nikada žeđ nećemo osjetiti. Allahu, počasti nas da budemo od onih koji će biti u šefatu njegovom, počasti nas da budemo od onih koji će biti u društvu njegovom na sudnjem danu. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin, al-Fatiha.